sirene. Sretan. Idemo. Kuć malo kaški. Ocjen. Ja uvijek ogledam organizacije svojih pošta. Zdravko da jedeš. Moj savez mora biti dobar. Evo Vić ne kaže, po 4 utakmice kvalifikacije sam ja dobio 4, svi jedinci bude bio. Svi da nije šta. 4. Dobro, već da kaže da je usluga. Nije imao vremena da opiše Čekić na nama. Dok snima ovo, a pošteno da mi kaže. Dobro, to je to onako što je bilo. Ispričaj ti djeva kako sam ti pitao gdje je Batković. Ne, dok da tebe zovu vrlo pa ću ja ispitati. Delegat, predsjednik općine. I gledaj na oba dva. Same Miče. Što to je traži Boka, Lukaš, isto. Kaj Mitra? Nije ko Predsjednik općine odakle delegat. Same Miče. Ko Bog, znaš, 1-1. Kad gost auto goda do špetnika do kraja, on kaže... Nije dobro. Ja sad. A imeno govorila Čelića, znaš, da bude 1-1. Ne može, sam se naći. Možete biti zadovoljan kad 600 uvijek. Komežu godinu, pa i ja volim neke. Nije tonska. Ovo nije tonska. Evo ti čio tona ovdje priča. Kad je mene kamera snimala, nisam znao šta je kamera. Ipak kolega. I osada. Da će biti zemlja. Ostada ne može čekati da snima. Ima već. Ti osada moraš da sjediš. Postoja 30 kamera. Vas nisi mogu nisam da kapsam. Oskar! Okretaj te slika za spomen. Za spomen nego je slika. Šta kaže, prvi lijevo i pravo. Bacano, on sam mogu snimiti kad provode nekog klopova. Maš ti jedan ide nešto pa daj ga pričam oko ga. Nisam odgovorio, Bacano. Šta će on gledati ako to da? Ovo sam ja. Stvari na svijetu. Dragi naši gosti, dobar dan i dobro nam došli. Dobro došli u plodnu Posavsku ravnicu, u opštinu Odžak, u selo Donja Dubica. Danas smo se okupili da u ove stvarne popodnevne sate 14. augusta 1988. godine prisustvujemo završnim susretima u takmičenju za kup lista zadrugara. Dopustite da ovom prilikom u ime domaćina posebno pozdravim predstavnike lista Zadrugar iz Sarajeva,
Međuopštinskog fudbalskog saveza Brčko, Međuopštinskog fudbalskog saveza Doboj, Opštinskog fudbalskog saveza i Sofke Odžak, drugih saveza, organizacija i zajednica, kao i sve druge goste. Program današnjih finalnih takmičenja sačinjavaju dvije utakmice. U prvoj, u borbi za treće mjesto, sastaju se nogometni klub Zasavica iz Zasavice i fudbalski klub Budućnost iz Donjih Kladara. U drugoj, u borbi za prvo mjesto i pobjednika Kupa zadrugara za 88. godinu, snage će odmjeriti fudbalski klub BS iz Batkovića i fudbalski klub Bratstvo iz Donje Dubice. Akterima i prve i druge utakmice želimo puno sportske sreće, fer i sportsku borbu. U organizaciji završnih takmičenja za kup lista zadrugara značajan doprinos dali su mnogobrojni sponzori, a to su Izbor Odžak, Žitoprerada Odžak, Strolit Odžak, Oka Progres Odžak, Energo Invest Odžak, Vjekoslav Bakulić Modrića, Ratar Odžak, Prevoznička zadruga, Autotransport Odžak, Elkroj Odžak, Buntex Odžak, Bosna Prevoz Odžak, Borovo Odžak, Our Sava Odžak, Our Pazaderija Odžak, Vodoprivredno preduzeće Posavina Odžak, Novogradnja Odžak, SIZ za fizičku kulturu Odžak i Sofka Odžak. U današnjem susretu za treće mjesto između ekipa Zasavica iz Zasavice i Budućnosti iz Donjih Kladara ekipe nastupaju u sljedećim sastavima. Nogometni klub Zasavica iz Zasavice. Broj 1. Pisarević Željko. Broj 2. Krajinović Juro. Broj 3. Verić Juro. Broj 14. Dušanić Đorđe. Broj 5. Jelavić Mato. Broj 6. Jelavić Tomo. Broj 7. Krajinović Mato. Broj 8. Senjić Marko. Broj 9. Senjić Mato. Broj 10. Tomašević Stevo. Broj 11. Biškić Drago. U rezervnom sastavu broj 12. Pandurević Mato. 13. Lončarić Željko. 14. Matković Mladen. 15. Lončarić Mato. 16. Lončarić Mato 2 i trener Martin Pandurević. Ekipa Budućnosti iz Donjih Kladara nastupa u sljedećem sastavu. Sa brojem 1 Šuver Jakub. Broj 2 Bičkvić Niko. Broj 3 Dragić Pero. Broj 4 Tomić Franjo. Broj 5 Lukić Pero. Broj 6 Pušeljić Zoran. Broj 7 Bičvić Zdenko. Broj 8 Bičvić Vlado. Broj 9 Kovačević Stanko. Broj 10 Tomić Drago. Broj 11 Lukić Dragan. U rezervnom sastavu sa brojem 12 Bičvić Darko, sa brojem 13 Lukić Marko i broj 14 Filipović Mirko. Sudije današnjeg susreta, glavni sudija Živković Blaž i pomoćni Maksimović Stevo i Omerčić Halid. Delegat utakmice.
susreta, dozvolite da cijenjenom auditoriju u najkraćim crtama upoznamo sa najosnovnijim obilježjima domaćina. Fudbalski klub Bratstvo iz Donje Dubice osnovan je 1946. godine kao svojevrsna kovačnica bratstva i jedinstva i zajedništva svih naših naroda i narodnosti. Kroz njegove redove prodefilovalo je preko 200 aktivnih fudbalera, svi koje su nacionalne i vjerske pripadnosti. Svi su bili cijenjeni i poštovani od strane vjerne publike i svih mještana koji se i dan danas s dužnim poštovanjem odnose prema njima. U svom drugi uspjesi. Za svoj uspješan i plodotvoran rad, kako na sportskom polju, tako i u njegovanju svijetlih tradicija NOB-a i naše socijalističke revolucije, klub je dobio nekoliko vrlo značajnih priznanja. Zlatnu povelju sa značkom Sofke Odžak, zlatnu povelju općine konferencije CSR finalu. Finalisti nastupaju u sljedećim sastavima. Ekipa Brska iz Batkovića. Sa brojem 1 Mujić Mirsal. Sa brojem 2 Sekulić Pero. Broj 3 Rakić Ljubiša. Broj 5 Nikolić Ostoja. Broj 6 Đoković Efraim. Broj 9 Radić Zdravko. Broj 10 Birčaković Ljubomir. Broj 11 Margetić Slaviša. U rezervnom sastavu sa brojem 12 Blagojević Dragiša. 13 Marković Pero. 14 Prelovac Milorad. 15 Alko. Ekipa domaćina Fudbalskog kluba Bratstva iz Donje Dubice nastupa u sljedećem sastavu. Broj 7 Hadžiavdić Ermin. Broj 8 Filipović Zdravko. Broj 9 Savić Jovo. Broj 10 Milojević Stevo. Broj 11 Milojević Ljubo. U rezervnom sastavu broj 12 Goranović Savo. Broj 13 Terzić Ratko. Broj 14 Jovanović Dragan. Broj 15 Vučić Niko. Broj 16 Milojević Petović Hvala. Borovo Odžak, Ovur Sava Odžak, Ovur Pazmanerija Odžak,
Vodoprivredno preduzeće Posavina Odžak, Novogradnja Odžak, Centar za fizičku kulturu Odžak i Tomka Odžak. Svoj doprinos u ovom finalu. Treće mjesto, pa ja. Siću, tebe jebe ova žega, jel? Tebe ova žega jebe. Ništa ne fali. Sve ok. On su najvažniji, on danas rade. Koja će kome pripasti? Četvrta s lijeve strane. Prva, četvrta. Joj, Điđa majku jevo svoju. Joj, ja je Điđa sve treba sve sve. Fudbalerima iz Zastavice najiskrenije čestitamo osvojeno treće mjesto, a akterima finala želimo puno sportske sreće i fer i sportsku borbu. Ti zadnja med trebala predati. Ti vidi kakve stroga, kogo žada, ja to vas vidio da direktor lupa, ne zašto da je. Nema tu. Doći. Evo ga, ajde. Evo ga, sad ću. Bijeli, bijeli!
slaba. Ajde, dio, ne daj dio. Ne daj. Što nije finansiran, moram. Treba tako. Vlastno se odemo. U današnjoj finalnoj utakmici od daljnjeg igranja fudbalom oprašta se naš najbolji igrač, kapiten i centarfor fudbalskog kluba Bratstvo iz Donje Dubice, Savić Jovo. Ovom prilikom u ime kluba, navijača i mještana Donje Dubice zahvaljujemo se drugu Saviću na dosadašnjem doprinosu. Jovo, hvala ti za sve golove i majstorije koje si nam priuštio. Nagradimo ga jednim srdačnim i iskrenim aplauzom. Ali nisu, znaš, ovi nije do toga pa do 15. Nema to. Nema nikakvih Opet. Evo viš kako su vlada. Sada prvi gol u smislu godinu.
Sad je to ispitivanje. Koji staviš na najbolji? Mrva, ja. A koji staviš na najbolji? Da, sve golove, ne, Niković, gdje su? Sve golove dao, Gdje si jesu, 12, piti. On golove dao živjeti, potijem, naravno, podbog. Dobri su, samo. Ne iskristi. Ovo je opasan, osmici. No, lopte, vidi. Ovo je opasan. Ajde ljudi, samo je šitni. Žutica, javila se u Posavini. Sad daje onaj, znači. Ovo je Baha Sregi. Bilo je sve u redu, sporno, zemlja. On je u zasad stavio za nas. Ja bio zasad, sada je. Ako je dobar. Ljubša, Babi, nemojte griješiti, ovo je ići. Ja vi ste otao? Sam dajem,
te čekate. Tu generaciju svoju, a? I tako dišao, tako to. Gdje si Jurik? Dramoran bio. Bijeli. Bijeli. Ajde. Beli su nešto slabo. Čekaj, gdje se pokrenje na ovakav da se pokrenje. Gorčin ima na Ona je lijepo. Ajmo pozdrav. Wow, smo rifati, va?
Oni se čuje i dio od Daj, budi, malo. sad je Dušan, sa ove, od sredine do kako. Evo sam. Ja, hoće da proširi. Ova mu je dobra istina. Udar ga unosi. Evo, prva je pomoć voda, pa vidit ćemo masiranje. Ajde. Znači, to je prva pomoć. Voda u oči, ne bom došli da mi to ne vidi. Ja kako ne vidi da sad. Jo, ovdje, jo, da vidiš, tu je žeta živo od njih. Nema žeta živo od njih. Opet. Vidi sad za njih. O, vidi njih. To sam stao.
Oni misle izvući prvo. Nije prvo, oni misle izvući šaut. Odjavio da se napravi. Oni vidiš, oni ne budu, ništa nije. Djeca, jesu. Ovo je škalje, nije škalje. Dobro, malo. A pa on je to leži. Ne škalje. Evo, Raci tu pokri šejkom mjesec, evo. Ajde, ajde. Ajde, bio vi. Bio vi. A vidi Irena, ej! Bravo Mile, bravo Mile! Evo, ne daj mi radi! Ajmo, postrao, moći, ajmo! Organizacija zemljišta! Ajmo Bijeli, ajmo Bijeli! Trenira sad sam. Trenira Bojković. Noćka, imamo noću. Jedino što je da ja, u trening, utorak igram, no to je rasturali. Višem rangu na ovom. To je bilo da ono najviše, ovi su 2 rangu.
Ovo je Pero, ba jebi ga. Samo znaš zašto je izbaš? Konca vrlo prvaka i ostala je to malo ono strašno rekao. To je odlučujuće. Ajmo bijeli, ne daj nazad, ne daj! Ka pivu susati, ne daj, ej! Biće igrat. Još točkaja! Ne, tešićemo, išlo u sve. Ostavi! Nije, to je smije. Ostavi! Ajmo kontra, bravo! Igra, Teo, bježi iz obstajna! Teo, bježi iz obstajna! Teo! A sad i kako je bilo sada, igrač iđe... Uzmi! Znaš kako bilo? Nema konkurencije. Ajmo bijeli, ajmo! Ne znam da Žilić. Imamo tu daleko. Ovo se vidi. Vidi se. Ovo se vidi, ovo očito nikad nije bilo svi. Ovaj put je toliko ošto da odskače toliko. Još domaći ljudi pegle. Ajmo, pucu! Ima ovako. Ovaj krenuo mnogo. On je doma. Njega je košao. Nisi imao gola, je? Ja to da se snima, nego sve pušta, evo za golu sve, znaš. To da se, ali dobro izgleda se snima. Ja sam bijel.
Vidi ovo, ovdje naći. Neće pobjeti, da ga maže kao. Igrača sa brojem 9, gosti su izjednačili rezultat na 1:1. Ovogodišnjem 27. po redu takmičenju seoskih fudbalskih ekipa za pehar lista Zadrugar učestvovalo je oko 130 ekipa sa područja Bjeljine, Brčkog, Ugljevika, Orašja, Bosanskog Šamca, Gradakca, Modrića i Odžaka. I ovogodišnje takmičenje je proteklo u duhu drugarskog nadmetanja, u duhu bratstva, jedinstva i zajedništva. Svi timovi su nastojali da igraju u završnoj, finalnu utakmicu. Ekipa Brska iz Batovića. Ekipi Brska pripada veliki prelazni pehar Zadrugara, u čijem će vlasništvu ostati do narednog finala do 1989. godine. Molim igrače sada borbeničke ekipe da prime i medalje.
Idu igrači redom. Savić, centar for Bratstva iz Donje Dubice.